Kantonalna agencija za privatizaciju je i u 2018. godini vodila aktivnosti koje se odnose na privatizaciju komunalnih preduzeća, odnosno isknjižavanje dobara u općoj upotrebi iz bilansi ovih preduzeća. Vodili su se sudski sporovi. Od nekih desetak prijavljenih postupaka za poništenje privatizacije, sudovi su odlučili na način da 4 preduzeća koja su riješena su u cijelosti poništena. Za 4 preduzeća su riješeno na način da se isknjiže dobra opće upotrebi, a 2 preduzeća su nam još uvijek u toku, to su tržnice pijace Tuzla i Komus iz Gračanci. Vrijednost dobara u općoj upotrebi koja su na ovaj način izuzeta iz privatizacije je oko 90 miliona maraka. Iz ovog svega su proizašli i parnični postupci. Naime, mi imamo tužbe, najčešće su to neki privatizacijski investicioni fondovi, stranci koji su osnovali ovdje te fondove. I trenutno imamo postupak u parničnim postupcima pred nadležnim sudovima u vrijednosti negdje oko 14 miliona. U nekim slučajevima donesene su prvostepene odluke. Bili su u našu korist i očekujemo da će se i ovi ostali koji su trenutno u toku da će biti riješeni na način da će tužbeni zahtjevi biti odbijeni u odnosu na odnos certifikati novac. To su uglavnom tužbeni zahtjevi koji se odnose na osnovu ovoga snižavanja dobara opće upotrebe. Mi imamo obavezu vratiti ono što je država dobila i certifikate, međutim neki sa tim nisu zadovoljni, smatraju da trebaju da dobiju novac, evo sudovi to odbijaju. Kantonalna agencija za privatizaciju uključena je i u povrat imovine preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona, a koja se nalazi na teritoriji bivših republika SFRJ. Trenutno kod nas se vodi negdje oko 100 tih nekretnina zastupljenih po svim republikama bivše Jugoslavije. Naravno, najviše toga, negdje oko 50% je vezano za Srbiju. Agencija je uspjela pokrenuti 5 postupaka povrata imovine. 4 se odnose na poslovne prostore i zemljište u Beogradu, a jedno na imovinu u Leskovcu.